Cilj današnje sednice kojoj je prisustvovao predsednik Samostalnog sindikata penzionera Srbije Milorad Vujasinović bio je osnivanje organizacije udruženja Samostalnog sindikata penzionera za grad Kruševac i opštine, kao i predstavljanje programa delovanja za bolji položaj penzionera i daljih planova za borbu protiv zakona o smanjenju penzija. Ušli smo u borbu protiv odluke, sramne odluke vlade, skupštine i predsjednika Republike koji su potpisali zakon o smanjenju penzije. Na osnovu toga smo se žalili Ustavnom sudu koji skoro i nije razmatrao našu inicijativu, on je odbio, zato idemo dalje, idemo u Strasbourg, idemo osnovnim sudovima u gradovima, idemo ponovo, ćemo se žaliti Ustavnom sudu jer 4 člana Ustavnog suda su izuzela svoje mišljenje od te odluke, tako da mislimo da imamo pravo. Znači, pravdom protiv nepravda ćemo se boriti. Moram odmah da vam kažem, na naše aktivnosti, ove koje idu, podržava i Evropska federacija penzionera i starih lica. To je organizacija, pošto svi sindikati u Evropi imaju svoje sindikat penzionera, tako smo mi formirani kao sindikat penzionera, kao kolektivni članovi Saveza samostalnog sindikata, ali svi naši članovi, nije bitno, kome su pripadali su naši članovi. Tako da ta organizacija zvana FERPA, jer smo mi primljeni u septembru mesecu i naš predstavnik je član izvršnog odbora te FERPA. Oni nas podržavaju, mi ćemo negde početkom aprila imati međunarodnu konferenciju gdje nas svi podržavaju i tako da idemo dalje. Ali dva osnovna naša problema jeste sada sramna odluka Saveza penzionera Srbije i PUPS-a, koji su pre donošenja odluke o usvajanju zakona otišli kod predsjednika vlade i podržali njegov predsjednik. To je rukovodstvo PUPS-a. Znači, to su najveći grobari penzionera, znači Savez penzionera i PUPS, zato što su radi nekih interesa, znači, oni su to prihvatili bez njihovog mišljenja o članstvu i zato se mi borimo na neki način da tu odluku stopiramo. Samostalni sindikat Srbije broji 300.000 kolektivnih i pojedinačnih članova, istakao je Vujasinović ovom prilikom. On je najavio da će u skorije vreme biti organizovan protest nezadovoljstva na republičkom nivou koji će predstavljati deo borbe za prava penzionera.